Građani Banovića ovih dana imaju priliku uživati u raznovrsnom kulturno-zabavnom programu koji je ove godine upriličen u povodu 10. septembra dana općine Banovići. Program je pripremila općinska komisija za obilježavanje značajnih datuma i događaja, a nosilac svih aktivnosti je kulturno-umjetničko društvo Litva Banovići. Evo ove godine komisija za obilježavanje značajnih datuma i događaja je nizom aktivnosti u programu obilježavanja dana opštine napravila redoslijed po kome će se održavati Banovičko kulturno ljeto 2018. godine. Nakon house animatora večeras sa nama je kulturno-umjetničko društvo Puračić koji će večeras izvesti cjelovečernji koncert u našem gradu, prezentaciju Kuda Puračić. Kulturno-umjetničko društvo Puračić ima dobru dugogodišnju suradnju sa Kudom Litva. Više puta su gostovali u Banovićima, a ovo je bila prilika da svoj rad još jednom predstave banovičkoj publici. Pa večeras smo mi imali jedan cjelovečernji koncert našeg ansambla gdje smo kroz igru, pjesmu i kratke recitale faktički saželi jedan naš program u nekih 90 minuta. Odigrano je 6 koreografija, otpjevano nekoliko pjesama i kažem par recitala. Program obilježavanja dana općine Banovići trajaće do 10. septembra. Već za vikend planiran je moto party, međunarodni izviđački više boja, obilježit će se i dani Saveza lovačkih društava Tuzlanskog kantona.